Poštovani gledalci, ovo je informativna emisija Danas. Ja sam Aleksandra Petrović. Ono što sledi su teme dana. Vučić u izveštaju Evropske komisije. Razumeli smo poruku, razmatrat ćemo poziciju. Generalna skupština Ujedinjenih nacija osudila referendume o 4 ukrajinska regiona. Rusija poručila ulazak Ukrajine u NATO može dovesti do 3. svetskog rata. Održano gradsko veće, tema većine tačaka bio budžet. Vežba evakuacije u slučaju zemljotresa održana u osnovnoj školi Sveti Sava. Povodom dana mašinsko-tehničke škole organizovana likovna kolonija. U biblioteci predstavljena knjiga Kraljevački krug crveni. Sutra oblačno u našem gradu do 19 stepeni. Prijatelju moj, nikad ne možeš da predvidiš sve okolnosti. Za čas se vreme promeni. Dođu neke struje iz stranih voda. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put. Kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. Svi kroz život ostavljamo tragove. Dok volimo. I podržavamo. Dok radimo. I stvaramo. Istražujemo. Dok učimo. I rastemo. Ostavljamo tragove kroz koje trajemo. Zato učestvuj u popisu. Ostavi trag. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Danas. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je Srbija razumela poruke iznete u izveštaju Evropske komisije zbog drugačijeg stava prema Ruskoj federaciji, kao i da će razmatrati svoju poziciju na dnevnom nivou i donositi odluke u budućnosti. Možda nas razumeju, možda nešto promenimo, ali smo razumeli sve poruke, dodaje Vučić. Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je rezoluciju kojom se osuđuje održavanje referenduma o pridruživanju Rusije u 4 ukrajinske oblasti. Za usvajanje rezolucije, čiji nacrt je izradila Evropska unija, glasale su 143 zemlje članice Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, među kojima je i Srbija. Ulazak Ukrajine u NATO može dovesti do 3. svetskog rata i sama alijansa je toga svesna, poručuje zamjenik sekretara Saveta bezbednosti Rusije Aleksandar Venedikov u intervju za TASS. Kijev je svestan da bi takav korak značio za garantovanu eskalaciju do 3. svetskog rata. Očigledno, oni računaju da naprave informativnu buku i još jednom skrenu pažnju na sebe, rekao je zamjenik sekretara Saveta bezbednosti Rusije. Svih 5 tačaka dnevnog reda 98. vanredne sednice gradskog veća usvojene su jednoglasno i ekspresno, a 3 su se ticale davanja saglasnosti na rešenje načelnika gradske uprave o rasporedu korišćenja budžetskih sredstava i indirektnih korisnika iz oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja, socijalne zaštite i sporta za 2022. godinu. Vanrednoj 98. sednici gradskog veća prisustvovalo je 12 većnika koji su uz ranije održane konsultacije veoma brzo svih 5 tačaka dnevnog reda usvojili jednoglasno. Usvojen je predlog zaključka na davanje saglasnosti rešenja načelnika gradske uprave kojim je utvrđen raspored korišćenja budžetskih sredstava kod indirektnih korisnika budžeta iz oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja za ovu godinu. Kod osnovnog obrazovanja povećanje je 6%, a kod srednjeg za 3%. Kada je osnovno obrazovanje u pitanju, utvrđen je raspored korišćenja budžetskih sredstava indirektnim korisnicima u visini od 281.779.000 dinara za tekući transfer na nivou Republike
i 55 miliona 960 hiljada dinara za kapitalni transfer na nivou Republike za svaku školu pojedinačno. Kada je srednje obrazovanje u pitanju, utvrđen je raspored korišćenja budžetskih sredstava indirektnim korisnicima u ukupnom iznosu od 137 miliona 335 hiljada dinara za tekući transfer na nivou Republike i 13 miliona 400 hiljada dinara za kapitalni transfer na nivou Republike za svaku školu pojedinačno. Na isti način je data saglasnost na rješenje načelnika gradske uprave kojim je utvrđen raspored korišćenja budžetskih sredstava kod indirektnih korisnika budžeta iz oblasti socijalne zaštite za ovu godinu. Radi se o uvećanju od 13,5%, odnosno u pitanju je 31 milion 830 hiljada dinara za tekući transfer na nivou Republike i 500 hiljada dinara za kapitalni transfer na nivou Republike. Kada je u pitanju oblast sporta, uvećanje je 50 miliona dinara i doneta je odluka da ova sredstva idu za realizaciju redovnih programa sportskih klubova i udruženja. Usvojen je i predlog zaključka o davanju saglasnosti na drugu izmenu programa održavanja ulica, javnih površina, gradskih i nekategorisanih puteva na teritoriji grada za ovu godinu, kao i predlog izmena programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2022. godinu. Ovim je 98. vanredna sednica gradskog veća i završena. Povodom obeležavanja Međunarodnog dana smanjenja rizika od katastrofa, Odeljenje za poslove civilne zaštite Gradske uprave Kraljeva izvelo je brojne aktivnosti na teritoriji grada. Centralna vežba, evakuacija u slučaju zemljotresa, održana je u osnovnoj školi Sveti Sava. Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa bio je povod za organizovanje akcije simuliranja evakuacije u slučaju zemljotresa i poplava u osnovnoj školi Sveti Sava u Ribnici. Deca koja su učestvovala steći će nova iskustva i znanja, a njihovi nastavnici uspeti da kroz predavanje saznaju nešto novo o tome kako treba da se ponašaju u slučaju nepogoda. A Kraljevo prednjači u organizovanju ovakvih akcija, potvrdio je i prvi čovek grada. Zahvaljujući Odelu za poslove civilne zaštite na teritoriji grada Kraljeva, u svakoj mesnoj zajednici imenovani su poverenici za civilnu zaštitu, a pored toga vrše se obuke za sve poverenike civilne zaštite, za njihove zamenike, kao i za sve članove jedinica civilne zaštite opšte namene koja je organizovana na teritoriji grada Kraljeva. Kraljevo je, nažalost, u prethodnih 10 godina imalo mnogo iskustva sa zemljotresom, sa poplavama koje su pogodile naš grad i 2014., 16., 17., 19. i 20. I iz tog razloga mi smo u okviru gradske uprave grada Kraljeva organizovali posebnu organizacionu jedinicu koja se isključivo bavi poslovima civilne zaštite. Ova vežba istovremeno se obavlja u svim osnovnim školama na teritoriji grada Kraljeva. Više od 5000 učenika je učestvovalo u vežbama sa svojim nastavnicima i van nastavnim osobljem. Danas smo, kao i prošle godine, na isti dan izvodili vežbe evakuacije u slučaju zemljotresa. To je jedna realna opasnost koja preti, nažalost, ne samo gradu Kraljevu, odnosno teritoriji grada Kraljeva, već i teritoriji čitave Srbije. Od zemljotresa se gine samo u slučaju neznanja, odnosno nepoznavanja propisa, procedura i uputstava za ponašanje. Ono što smo danas istakli, to jesu dve stvari kao što smo najavili, a to je pod broj 1.4 ne, ono što bi deca znala šta ne smiju da rade u vreme evakuacije. I druga stvar jeste da oko nas u našem okruženju postoje osobe koje ne mogu postignu ono što svi, odnosno većina može, a to su osobe sa invaliditetom, osobe sa nekim posebnim potrebama, sa oboljenjima, tako da moramo da mnogo više mislimo i na naše okruženje kad je planiranje ovakvih vežbi, naravno i scenarija u pitanju. Aktivnosti civilne zaštite u proteklih 10 godina dovele su do smanjenja posledica elementarnih nepogoda koje su se dešavale u Kraljevu. Najbolji primer toga jesu one poplave možda 2016. godine, gde smo imali identični scenario kao 2014. ali su štete bile 6 puta, recimo, manje. Ali pored toga, mislim da i samo naše prisustvo u zajednici
I sve ove aktivnosti dovodi do toga da smo mnogo bolje pripremljeni i organizovani na ono što nam predstoji kada su katastrofe u pitanju, ali mnoge naše preporuke se odnose i na svakodnevnicu, odnosno na svakodnevni život, kada su obični rizici u pitanju poput nestanka električne energije ili nekih sredstava za neophodnih za život. Odeljenje za poslove civilne zaštite Gradske uprave Kraljevo tokom cele godine radi na edukaciji, a ova akcija je rezultat celogodišnjeg rada. Povodom dana mašinske škole 14. oktobar u Kraljevu danas je organizovana jednodnevna likovna kolonija. Mašinsko-tehnička škola 14. oktobar iz Kraljeva i ovog 14. oktobra slavi svoj dan. U nizu manifestacije i programa organizovanih u ovom mesecu, povodom 14. oktobra dana škole, organizovana je jednodnevna likovna kolonija. Obeležamo dan škole, 77. je rođendan, a ova škola je osnovana 1945. godine. Dan škole obeležavamo nizom aktivnosti. U utorak smo imali turnir u malom fudbalu koje su organizovali naši učenici zajedno sa njihovim nastavnicima. U sredu smo imali jednu modnu reviju koja je bila jako zanimljiva, gdje su naši modni krojači i kreirali i sami napravili te modne detalje koje su devojke nosile na toj modnoj reviji. Danas, kao što vidite, imamo jednu likovnu koloniju. Likovna kolonija je posjećena od strane naših kolega iz osnovnih i srednjih škola zajedno sa njihovim učenicima. Produkti ove likovne kolonije biće umjetnička dela koja će krasiti naše hodnike, naše učionice. To će nam jednostavno biti poklon od njih za dan škole. Sa posebnim pijetetom nastavno osoblje i učenici će obeležiti 14. oktobar, dan posebno urezan u srca svih Kraljevčana. Mi ćemo u 11 sati izaći u spomen park i odati počast streljanima 1941. godine, a nakon toga imat ćemo i svečanu sednicu na kojoj ćemo obeležiti dan škole. Mašinsko-tehnička škola 14. oktobar je jedna od vodećih srednjih škola u Kraljevu. To uz argumente iznosi i prvi čovjek ove obrazovne ustanove. Mašinska tehnička škola jeste savremena škola u današnje vreme. Imamo tri područja rada, 8 obrazovnih profila. Od tih 8 obrazovnih profila, 5 je po dualnom modelu i slobodno možemo da kažemo da smo u ovom regionu lideri u dualnom obrazovanju naših učenika. U tome imamo podršku Kraljevačke privredne izuzetno. Svi radovi sa pomenute likovne kolonije biće izloženi u samoj školi, a ne sumnjamo da će se naći i na mestu gdje će moći da ih vidi i šira publika. Povodom obeležavanja 14. oktobra, dana sećanja na nevine žrtve fašizma u Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani, predstavljena je knjiga Kraljevački krug crveni. U programu su učestvovali priređivači ove publikacije Slobodan Kljakić i Milan Dačović, kao i dr. Ljubodrag P. Ristić i dr. Vera Rajović i kao i Mile Nedeljković. Uoči obeležavanja najtragičnijeg događaja u istoriji Kraljeva, u Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani predstavljena je knjiga Kraljevački krug crvenim, svojevrsna spomenica koja sabira različite odlomke iz memoarskih i autobiografskih knjiga, čija je tema Kraljevački oktobar i sve ono što mu je prethodilo i sledilo. Priređivači knjige su Slobodan Pljakić i Milan Dačović. To je jedna knjiga koja je konstruisana na način da pokrije ne samo taj tragični događaj, to tragično zbivanje, nego u jednom širem krugu problema i na nekom daljem horizontu istorijskom pokaže kako je mesto te tragedije, ne samo u istoriji Kraljeva, naravno, nego na ovim našim prostorima. Okosnicu knjige čini opsežni intervju koji su priređivači uradili sa doktorom Kočom Jončićem. Zato je i trebalo vremena da ova publikacija ugleda svetlost dana. Trebalo nam je dugo vremena zbog zdravstvenog stanja u kome se nalazio Koča Jončić pokojni, koji je konačno pristao da pred novinarima saopšti neku vrstu svog životnog svedočenja, pošto on to godinama odbio, nije izlazio u susret nama novinarima, ali zahvaljujući njegovoj izuzetnoj saradnji ranije sa
profesorom Dačovićem Milanom u Matici iseljenika Srbije. Prihvatio je da dođemo kod njega i da ga polako, kako je on to govorio, stavili ste mu makaze da mu postavljamo razna pitanja, prateći neki hronološki tok, celi njegov život, koliko se moglo, pošto je bio teško bolestan, Alzheimer i tako dalje, 92 godine, ali smo to radili, Boga mi, jedno 3-4 godine. O knjizi su govorili dr. Ljubodrag P. Ristić i dr. Vera Rajović. Knjiga ima jedan neobičan naslov i svako ko je bude pročitao vidjet će da su se gospodin Dačović, Milan Dačović i Koča Jončić malo sporili oko toga kako treba nazvati knjigu. Mislim da je ovaj naslov koji su izabrali odgovarajući, Kraljevački krug s crvenim, to je zaokruženo sve ono što ovaj grad je doživljavao, pa u nekim istorijskim posljedicama i doživljava. Naravno, osnovna srž knjige je intervju sa Kočom Jončićem, ali se vidi na svim onim drugim tekstovima koji su uvršteni u knjigu da to izvire i uvire u ono što Koča Jončić priča. Ja ću negde sa psihološkog aspekta u stvari sagledavati ta iskustva vezana za razumevanje ljudskog stava u datom egzistencijalnom trenutku. Znate, da li na ovu stranu, da li na onu, iz najboljih namera i želja, iz čovekoljublja, ali koje ne znamo gde vodi, kojim sukobima vodi. U programu je učestvovao i glumac Milomir Nedeljković, koji je čitao odlomke iz ove knjige, u kojoj su zastupljeni i tekstovi Vladike Nikolaja, Gorana Petrovića, Silvije Krejković, Dragana Draškovića i drugih. Ovu knjigu objavila je Matica iseljenika Kraljeva prošle godine, povodom 8 decenija od masovnog streljanja nevinih civila. Istorijski arhiv Kraljevo sutra, 14. oktobra u 18 sati u svečanoj sali Gradske uprave Skupštine grada Kraljeva organizuje predstavljanje monografije Kralj Petar II. Karađorđević od 1923. do 1970. autora Momčila Vukovića Birčanina. O knjizi će govoriti akademik Matija Bećković, gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić, direktor Istorijskog arhiva Kraljevo Vesna Milojević i direktor Istorijskog arhiva Užice Željko Marković. Komisija za komasaciju dela katastarskih opština Samajla i Mrseć obaveštava imaoce prava na nepokretnostima i imaoce pravnog interesa da će podkomisija za utvrđivanje faktičkog stanja nastaviti sa utvrđivanjem faktičkog stanja u postupku komasacije u delu katastarske opštine Samajla i Mrsać, grada Kraljeva. Poslovi utvrđivanja faktičkog stanja biće obavljani počev od 10. oktobra tekuće godine do 10. aprila 2023. godine u prostorijama Gradske uprave Kraljeva, srednji ulaz sala 3. Radno vreme podkomisije je od 7 do 15 časova. Pozvana lica koja posjeduju isprave, ugovor, pravosnažnu sudsku odluku, odluku nadležnog organa, ostavinsko rešenje koje do sada nisu uknjižene u katastar nepokretnosti, dužno su da iste dostave podkomisiji za utvrđivanje faktičkog stanja kako bi se utvrdilo pravo na nepokretnosti. Ako se uredno pozvano lice ne odazove pozivu za utvrđivanje faktičkog stanja, smatraće se da ne osporava podatke upisane u list nepokretnosti i oni će kao takvi biti korišćeni u postupku utvrđivanja faktičkog stanja. Javno komunalno preduzeće Putevi Kraljevo obaveštava građane da će zbog izvođenja radova u periodu od 17. do 20. oktobra ulica Cara Dušana biti zatvorena za saobraćaj. Mole se stanari da u navedenom periodu uklone svoje vozila da bi radovi mogli nesmetano da se odvijaju. Radovi u ulici Cara Lazara su završeni, tako da je ona otvorena za saobraćaj. Od 3. do 28. oktobra ove godine trajeće akcija prikupljanja vrtnog i kabastog otpada javno komunalno preduzeće Čistoće Kraljevo. Petak, 14. oktobar, uža gradska zona. U delovima grada gde se usluga iznošenja smeća obavlja putem kontejnera, ovu vrstu otpada potrebno je deponovati pored istih. U slučaju da se usluga obavlja putem kanti od 120 litara i drugih kanti, ovu vrstu otpada deponovati na glavne ulice u naselju koje su navedene u dinamici. Zeleni otpad, odnosno travu, upakovati u džakove, a kabasti zeleni otpad, odnosno granje i slično, uvezati u snopove radi lakšeg utovara i transporta.
Građevinski otpad, cigla, šut, zemlja, kamen i sl. Ne spada u gore navedeni otpad i neće se uzimati. Ovu vrstu otpada građani mogu u sopstvenoj režiji deponovati na gradsku deponiju bez naknade. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća Kraljevo mole građane da navedeni otpad deponuju popodnevnim časovima, prethodnog dana u odnosu na dan predviđen dinamikom. Javno-komunalno preduzeće Vodovod Kraljevo obaveštava građane da zbog radova na rekonstrukciji vodovodne mreže u ulici Heroja Maričića može doći do zamućenja vode dok traju radovi. Stoga mole građane za razumevanje. Prelazimo na vesti sporta. Košarkaši Kraljevačke Sloge pobedili su Pančevački Tamiš rezultatom 95-85 u vanrednom trećem kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije. Sloga je u grupi pet ekipa koje imaju sve pobede u dosadašnjem toku prvenstva. Posle dve vezane pobede, košarkaši Sloge su ugostili Pančevački Tamiš, najneugodnijeg protivnika s kojim imaju negativan skor i koji je prošle sezone pobedio Bele oba puta. Sloga je i u ovu utakmicu ušla bez suspendovanih Nemanje Nikolića i Jovana Stamenića, a već posle par minuta igre se povredio Elvis Čekić, koji se do kraja prve četvrtine nije ni vraćao na parket. Pančevci su bolje otvorili meč, sve vreme imali vođstvo, a ovaj deo igre se završio rezultatom 14-21. Povratak na parket povređenog Čekića i buđenje odličnog Žada Kalila omogućili su Slogi da se rezultatski vrati u igru i na veliki odmor se otišlo pri rezultatskom egalu 41-41. U nastavku furiozna igra Sloge, na koju istrošeni gostujući sastav nije imao odgovor. Veoma brzo su poleni Marka Dimitrijevića stekli dvocifrenu prednost 60-50, a nešto kasnije i najveći u ovom meču 70-54. Tada je bilo jasno da će desetkovani sastav belih ostvariti treću vezanu pobedu, za koju su najzaslužniji Žad Kalil sa 18 poena i 7 asistencija, Stefan Matović sa 18 poena i 11 skokova i Đorđe Simeunović sa 16 poena i 5 asistencija. Kod gostiju bolji od ostalih Marko Šinik sa 22, te Lazar Lugarić sa 19 poena i 7 skokova. Kraljevački košarkaši su u grupi od pet ekipa sa maksimalnim učinkom posle tri kola. Već u subotu Slogu čeka gostovanje na Novosadskoj Vojvodini, a posle toga se igra i prvi balon u ABA 2 ligi. U Srbiji sutra promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom, na severu suvo. Vetar slab i umeren, istočni, na jugu Banata, jugoistočni. Najniža temperatura od 12, a najviša od 17 do 20 stepeni. Podsjetimo se još jednom najvažnijih tema. Vučić u izveštaju Evropske komisije. Razumeli smo poruku, razmatrat ćemo poziciju. Generalna skupština Ujedinjenih nacija osudila referendume o četiri ukrajinska regiona. Rusija poručila ulazak Ukrajine u NATO može dovesti do trećeg svetskog rata. Održano gradsko veće, tema većine tačaka bio budžet. Vežba evakuacije u slučaju zemljotresa održana u osnovnoj školi Sveti Sava. Povodom dana mašinsko-tehničke škole organizovana likovna kolonija. U biblioteci predstavljena knjiga Kraljevački krug crveni. Sutra oblačno u našem gradu do 19 stepeni. Bila ovo informativna emisija danas. Hvala vam na pažnji.